Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 29. jula u 15 časova, prema kojima su dizel i benzin pojeftinili, pa je najviša maloprodajna cena BMB 95 ograničena na 192 dinara za litar, a evro dizela na 215 dinara. Benzin je pojeftinio za 7 dinara u odnosu na prethodnu nedelju, a dizel za 3 dinara po litru. U skladu sa uredbom o ograničavanju visine cena derivata nafte, svakog petka do 15 časova se utvrđuje i objavljuje najviša maloprodajna cena za narednih 7 dana. Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut saopštavaju da su od danas zabranjene posete u zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Odluka o zabrani poseta u zdravstvenim ustanovama donesena je zbog povećanog broja zaraženih koronavirusom, a kako bi se sprečilo širenje infekcije. Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut su odluku doneli na osnovu preporuke Republičke stručne komisije. U danima ekstremno visokih temperatura u večernjim i noćnim satima ovih vrelih dana potrošnja vode drastično raste. To upućuje na neracionalnu potrošnju koja dovodi do pada pritiska i poremećaja u snabdevanju vodom većeg broja potrošača. Sistem vodosnabdevanja u Staropazovačkoj opštini i danas kada su ekstremno visoke temperature je stabilan i snabdevenost vodom je dobra, a pojačana potrošnja vode dovodi do povremeno slabijeg pritiska u sistemu, potvrdili su za radio televiziju Stara Pazova iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Do sada se 194.267 građana prijavilo za vaučere za odmor u Srbiji. Od ukupno 200.000 vaučera, izjavio je VD direktora Pošta Srbije Zoran Đorđević. Ostalo je još malo i ja očekujem da tokom ovog vikenda ostatak vaučera bude podeljen, rekao je Đorđević novinarima u glavnoj pošti. Kada je reč o prijavi za vaučere od 10.000 dinara, Đorđević je rekao da se za njih prijavilo 48.920 građana prema preseku dobijenom u ponoć. Danas je 55. rođendan naše medijske kuće. Pre tačno 55 godina na današnji dan sa radom je počela Radio Vojka, preteča sadašnje radio televizije Stara Pazova. Bila je to prva lokalna radio stanica u Sremu koju je pokrenuo Petar Radivojević, nastavnik fizike u vojačkoj školi. Emisionu tehniku su sami napravili Branislav Bugarin, prvi novinar ove kuće, i Živko Indžić Žega Tonac zajedno sa Radivojevićem, a prvi voditelji su bili Anđelka Mali, Smilja Grujić-Batinić i Jovanka Dragaš. S obzirom na to da je informacija sa lokalnog nivoa jako potrebna i danas, posebno u vreme vanrednih situacija, jasno je da je Petar Radivojević, osnivač, bio veliki vizionar kao i njegovi najbliži saradnici. Radio televizija Stara Pazova i u svojoj 55. godini postojanja pruža najvažnije informacije sa lokalnog nivoa iz cele Staropazovačke opštine i to je njena misija od samog osnivanja. Emituje program na dva jezika i to putem radija i televizije kao i preko web sajta. Sadržaj plasira i na YouTube kao i na ostale društvene mreže. Seoska slava u Popincima obeležava se dugi niz godina, ali prvi put pod nazivom Tačke Popinačke. Za obeležavanje slave mesna zajednica Popinci pripremila je trodnevni program koji će biti organizovan 24., 25. i 26. jula u samom centru ovog mesta. Program obeležavanja počinje u nedelju 24. jula kada će od 13 časova biti održana lovačka šicara. U 17 časova počinje izložba ženskog stvaralaštva koja će biti postavljena od strane 20-ak udruženja žena, a ista će se takmičiti u pravljenju najbolje lenje pite. Isti dan u 17.30 časova biće odigrana prijateljska fudbalska utakmica između domaćeg Napretka i FK Hajduk iz Višnjićeva. Ponedeljak 25. jul rezervisan je za Popinačku kotlićijadu koja počinje u 17 časova i za Popinački šahovski turnir od 18 časova. U utorak 26. jula u 10 časova
časova, predstavnici opštine Pećinci i mesne zajednice Popinci položit će venac na spomenik palim borcima i žrtvama fašizma u Drugom svetskom ratu. Program obeležavanja Sevoske slave pripremljen je u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Pećinci, lovačkim društvom Popinci, fudbalskim klubom Napredak i udruženjem žena Popinčanke. Ženska juniorska reprezentacija Srbije u subotu 23. jula putuje u Bansku Bistricu u Slovačku, gde će od 25. do 30. jula igrati na 16. Evropskom olimpijskom festivalu mladih 2022. Među juniorkama su i tri odbojkašice omladinca iz Novih Banovaca, Una Vajagić, Iva Šućurović i Ivona Lazović. Juniorke Srbije će u Banskoj Bistrici u prvom kolu B grupe u ponedeljak 25. jula igrati protiv Italije, u drugom kolu utorak 26. jula protiv domaćina Slovačke, a u posljednjem trećem kolu u sredu 27. jula protiv Slovenije. Vreme sutra pretežno sunčano i ekstremno toplo. Najviša dnevna temperatura ići će do čak 40 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.